أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Da će da govori u vezi ekspedicije Abdullah bin Ravaha. I ovo je poslato prema Useir bin Rizam. I ovo se desilo u mjesecu Šavalu u 6. Posle hidžre. Prema detaljima se spominje kada je Ebu Rafi bin Salam bin Ukejk bio ubijen. Jevreji su postavili Useir bin Rizam kao njihovog vođu. On je ustao pred Jevrejima i rekao: tako mi Boga, kad god Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao naumi nešto, pošalje muslimane, oni uvijek postignu svoj cilj. Onda je rekao: kako god ja ću nešto da uradim što ovi moji prije mene nisu postigli. Onda su Jevreji pitali šta on planira da radi. Useir bin Rizam je rekao: ići ću u pleme Gatfan i sakupit ću ih. Onda ćemo krenuti prema Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i ući ćemo u njegovu kuću. Onda je rekao: kad god neko uđe u neprijateljsku kuću i napadne i onda to mora da bude na neki način uspješno. Tada su Jevreji rekli: to je vrlo dobra ideja. I onda je krenuo prema Gatfanu plemenu i drugim plemenima i počeo ih sakupljati da se bore protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad su ove vijesti došle do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je poslao Hazreti Abdullaha bin Ravaha i još trojicu s njim u Ramazanu mjesecu da istraže detalje ovih vijesti. Hazret Mirza Bashir Ahmed Saheb radijallahu anhu u Sirat Hatamun Nebin piše: kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio saznao ove vijesti, on je tada poslao Ensariju Abdullah bin Ravaha i trojicu još ashaba u Hajber. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je rekao da u tajnosti putuju i da ispitaju šta se dešava i da se brzo vrate. Abdullah bin Ravaha i njegovi drugovi su u tajnosti saznali vijesti u vezi ovoga i kada su saznali da su ove vijesti koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio istinite, vratili su se brzo u Medinu. Oni su tako u tajnosti radili, Abdullah bin Ravaha i njegovi prijatelji, i obilazili su također tvrđave u Hajberu i također su bili blizu gdje mogu čuti kako Useir bin Rizam sa svojim tom skupinom govori o svojim planovima protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji su oni planirali. Harđa bin Huseir nemusliman je tada došao u Medinu iz Hajbera i rekao je da je vidio kako Useir priprema armiju da dođe i napadne Medinu. I onda poslije toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Abdullaha bin Ravaha sa 30 ashaba na Hajber. Sad detalje u vezi ovoga instrukcija poslanika sallallahu alejhi ve sellem nisu
navedeni, ali prema tome što će se desiti posle, možemo da zaključimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Abdullaha bin Ravaha da pozove Uzeira u Medinu i da bi oni sklopili zajednički ugovor mira kako bi zaustavio ovo neprijateljstvo i kako bi uspostavio mir u tom znači mjestu. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi, ako bi bilo da bi taj sporazum se potpisao da prihvati Uzeira kao tog kao vođu Hajbera, to bi prihvatio, ali pod uvjetom da zaustave svoje neprijateljstvo prema islamu. Kada su muslimani došli u Hajber, prvo šta su uradili jeste da znači obznane da su oni tu zbog mira i tražili su to od Useira bin Rizam da im pruži, znači da se ne bore, jer su se bojali da ih ne napadnu iznenada ili ne izdaju. Useir je rekao da neće to uraditi, da pregovaraju, ali također je tražio isto od Abdullaha bin Ravaha da učini. I to jeste da Abdullah bin Ravaha njemu ne naudi nešto. Pošto Abdullah bin Ravaha je ovo prvi koji je to tražio, da možemo odmah da vidimo ko je bio znači osoba koja bi prouzrokovala napad. Abdullah bin Ravaha je počeo da razgovara sa Useirom i Abdullah bin Ravaha je jednostavno predstavio da poslanik sallallahu alejhi ve sellem želi da uspostavi mir između ovih plemena i da zaustavi znači pripremanje za taj rat. I najbolji način bi bio da on Useir znači dođe u Medinu i ovo razgovara sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I ako ovo znači uspostave taj ugovor mira, da bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem također ga poštovao kao poglavicu Hajbera. Useir koji je imao neki svoj motiv, bio je zadovoljan ovim što je predstavljeno. U isto vrijeme je pozvao jevrejske te ministre i pitao ih je u vezi ovoga i rekao im je šta su muslimani predstavili i pitao ih je šta trebaju da urade. Tada ti jevreji koji su bili zaslijepljeni svojim znači neprijateljstvom i neznanjem, oni su bili protiv ovoga. Onda da bi ga zaustavili također su mu rekli mi ne vjerujemo da ćete Muhammed prihvatiti kao poglavicom Hajbera. Kako god u seriji je rekao, vi nemate kao ideju da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ne želi rat i u njegovom srcu kao želi da zaustavi ovaj konflikt u zemlji pod svakim znači uslovima. I onda Useir bin Rizam je također se spremio da ide u Medinu sa Abdullahom bin Ravaha. I on je također poveo 30 jevreja uza sebe. Kada su oni otišli s Hajbera i došli u mjesto Karkala, oko 6 milja udaljeno od Hajbera, Useir je tad promijenio svoje mišljenje ili je i prije imao taj znači nijet uglavnom. I dok su razgovarali, on je nekako mudro uzeo mač od jednog muslimana, Abdullah bin Unais Ensarija. Abdullah je odmah shvatio da znači njegove namjere su neprijateljske. Skočio je, znači podigao svoju kamelu i okrenuo se i rekao: o Allahov neprijatelju, jel ti želiš da nas izdaš ili prevariš? Abdullah bin Unais je ovo ponovio 2 puta. Useir nije ništa odgovorio. I on se odmah pripremio za borbu. Da li je to i bio njegov plan ako se nešto desi da odmah znači napadnu muslimane?
I tu na samom tom putu muslimani i jevreji su počeli da se bore jedni protiv drugih, iako su imali isti broj, znači broj znači suprotnika. Jevreji su bili mentalno pripremljeni za ovaj napad. Muslimani nisu to planirali, vodili su ga u Medinu. Allah dželešanu ih je blagoslovio, iako su neki muslimani bili ranjeni, niko nije tad poginuo, ali tada su svi jevreji izgubili, znači bili su ubijeni. I kada su se vratili u Medinu i rekli šta se sve desilo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se zahvalio Allahu dželešanu na zaštiti muslimana i njihovom povratku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao hvala Allahu koji vas je sačuvao od ove okrutne znači skupine. U vezi ovoga mnogi kršćanski historičari su zapisali da je Abdullah bin Ravaha izveo Useira iz Hajbera pod namjerom da gdje god oni znači našli priliku na putu prema Medini da će da ih ubiju. Kako god, ova laž je zaista samo laž koju zapadni historičari znači pripisuju islamu i mogu da govore šta god hoće. Kao što smo spomenuli ranije, ne može se naći nigdje u istoriji dokaz da su muslimani otišli pod ovakvim znači namjerama. I, ako sve stavimo na stranu riječi koje su zabilježene od Abdullaha bin Uneisa kad je rekao o Allahov neprijatelju, da li želiš da nas iznevjeriš? I riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je rekao hvala Allahu koji vas je znači sačuvao od ove okrutne skupine, to jeste da znači nisu uopšte imali taj plan da urade to Jevrejima. Ali ta izdaja koji su željeli Jevreji da urade i postignu, znači bilo je njihov kraj. U svakom slučaju to je kako se ta ekspedicija završila. Amar bin Umeja Zamri ekspedicija je sljedeća koju ću spomenuti prema Ebu Sufjanu, prema Ibn Hišamu, Ibn Kasiru i Tabari i tako dalje. Ova ekspedicija se desila u 4. hidžretskoj poslije incidenta Ređi. Neki prenose da je to bilo u 6. hidžretskoj. Zurkani kaže da je se desilo u 6. i također on to zabilježava. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Saheb kaže da je se desilo u 6. znači hidžretskoj. Zabilježio tako u Hatamu Nebin knjizi. I ovdje znači imamo različito mišljenje historičara kad se desilo. Neki kažu u 4., neki u 6. hidžretskoj. Lama i neki drugi historičari dali su kao potvrdili su da je to više u 6. Allah zna najbolje. Beki također kaže koji je Ibn Sad zabilježio detalje da je to tako, i ne možemo baš da budemo sigurni kad se desilo. Detalji u vezi ove ekspedicije jeste da je Ebu Sufjan pitao nekoliko ljudi od Kurejšija ima li i kod vas, znači zar ne postoji neko od vas ko može da ubije Muhameda dok on na primjer hoda na marketu. Neki beduin je došao kod Ebu Sufjana i rekao vidjet ćeš da ću ja to kao moći da postignem.
ja brzo trčim, a imam kao tešku ruku. I rekao, ako mi ti pomogneš, ja sam spreman da iznenada odem i ubijem poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je rekao, ja imam znači neki nož koji mogu da krijem, da bude skriven, i ja ću da ga napadnem i onda ću da pobjegnem u karavan. I muslimani neće moći da me uhvate jer ja znam te ulice vrlo dobro. Ebu Sufjan je rekao, ti si taj čovjek kakvog mi tražimo. Dao mu je kamelu i nekih još stvari i rekao mu je, nemoj slučajno da kome kažeš u vezi ovoga plana. On je putovao znači na toj kameli 5 dana, 6. dana je došao u Hara mjesto. Hara je mjesto gdje ima puno kamenja i Medina je znači između te dvije Hare. Jedna je znači Hara na istočno, jedna zapadno, a Medina je u sredini. Kad je došao u Medinu, pitao je gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i kad je saznao informacije, onda je svezao svoju kamelu i otišao je prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, koji je u Benu Abdel Ašal džamiji bio. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga ugledao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ovaj čovjek zaista želi da nas prevari. I tako pogledom poslanik sallallahu alejhi ve sellem je mogao da shvati njega, ali Allah čekao da pokvari njegove planove. On je krenuo prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da napadne znači poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Usaid bin Huzair ga je uhvatio za njegov taj mantil i tad mu je nož ispao iz ruke. On je tada uzviknuo, moja smrt, moja smrt, što je značilo kao da ga ne ubiju. Hazreti Usaid ga je uhvatio za vrat i onda ga je pustio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao, reci mi iskreno, ko si ti? On je tada tražio zaštitu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik mu je dao. Onda mu je sve ispričao u vezi Ebu Sufjana i njegovog plana, i onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pustio. I zbog ovoga on je kao postao musliman, zbog ove milosti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I rekao, o Muhammed, ja nikoga se nisam bojao, a kada sam pogledao u tebe, srce mi je kao postalo slabo i onda sam razmišljao šta sam trebao da znači ispunim, što su mnogi pokušali, ali nisu to postigli, ali sam shvatio da si ti zaista zaštićen i da si istinit, to jest da ga Allah dželešanu čuva, i da je armija Ebu Sufjan armija šejtanska. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nasmijao i nekoliko dana je ova osoba bila tu i tražio je dozvolu od poslanika da ide nazad. Posle ovoga ova osoba se nigdje u historiji ne spominje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Amar bin Umeja i Selma bin Aslam prema Ebu Sufjanu i rekao im je, ako ga nađete, znači i mognete da ga ubijete, ubijte ga. Zbog toga što je on poslao nekoga da ubije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda je ovo dozvoljeno, znači da se on ubije zbog toga što je on ovo zlo započeo prvi. Ibn Hišam kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Džabar bin Sahar Ensariju i Amar bin Umeju. Njih dvojica su krenuli dok nisu došli blizu Mekke. Sakrili su svoje znači kamile u jednoj Jadžić dolini
otprilike 8 milja od Meke. Onda su po noći ušli u Meku. Hazreti Džabar ili Salma su rekli Amaru kad bi mogli da uradimo tevaf oko Kabe i da klanjamo 2 rekata. Amar je odgovorio kad ljudi večeraju oni jedu, oni sjede znači u svojim avlijama i ako me vide prepoznaće me i kaže ja sam vrlo poznat u Meki i usporedio je kao i rekao je da ga mnogi u Meki znaju. On kaže nije, Amar kaže nije prihvatio njegov znači drug i otišli smo, uradili smo tevaf i klanjali smo 2 rekata i onda smo otišli. I onda smo znači krenuli prema Ebu Sufjanu. Kaže tako mi Allaha, hodali smo Mekom i jedan Mekanlija me je ugledao i prepoznao je me. Ibn Sad kaže Muavija bin Ebi Sufjan ga je prepoznao. Muavija je tad rekao tako mi Boga, Amar bin Umeja je došao sa lošom namjerom i informisao je Kurejšije i oni su bili prepadnuti kada su Kurejšije saznali i onda su ih tražili, znači izašli su iz svojih kuća i tražili su ih. Amar kaže ja sam rekao svom prijatelju koji je išao da trčimo brzo i popeli smo se na planinu i oni su znači tražili nas, oni su odustali od toga i mi smo znači se sakrili u jednoj pećini, stavili smo kamenje oko nas i onda neki Kurejšija znači vidjeli su ga. Neki prenose da je to bio Usman bin Malik bin Abdullah, neki govore da je druga osoba to bila. On je vodio svog konja i hodao je i došao je blizu te pećine i on kaže ako bi nas on ugledao pozvao bi me, znači Mekanlije i ubili bi nas. Kaže imao sam ja nož uza se koji sam sačuvao za Ebu Sufjana i on kaže ja sam ustao, udario sam ga u prsa. Kada su ljudi to čuli da je on pomagao, ljudi su došli, on je bio na izdahu, znači pitali su ga ko te je napao, on im je rekao Amar bin Umeja i tad je umro i nije im rekao gdje se oni nalaze. U jednom hadisu se prenosi da on nije imao snage da kaže znači Mekanlijama gdje se nalaze Amar bin Umeja. Amar bin Umeja prenosi, ja sam rekao svom prijatelju sačuvaj sebe, bježi, popni se na kamelu svoju i bježi. Amar bin Umeja dalje prenosi, ja sam krenuo, došao do Zeđnan, to je jedna znači planina, otprilike 12 milja od Meke. Kaže tu sam se opet sakrio u jednu pećinu i onda sam otale posle krenuo u Arđ. Arđ je dolina između Meke i Medine. Stigao je znači našao svoju kamilu i krenuo u Maki. Otprilike 2 noći putovanja od Medine. Onda je naišao na 2 idolopoklonika koji su izviđavali stanje Medine. On je rekao da trebaju da se predaju. Oni su, kaže, nisu htjeli da se predaju. Jednog sam ubio sa strijelom, drugi se znači predao, svezao sam ga i doveo sam ga u Medinu. Oni su se znači borili i onda ga je
zarobio. Amar bin Umeja je onda otišao kod poslanika, informisao ga je u vezi ovoga. Poslanik se nasmijao, molio se Allahu da ga blagoslovi Amar bin Umeju. Postoje razni znači hadisi u vezi ovoga i detalji. Ibn Hišam i Tabri ovi govore da se desilo u 4. hidžretskoj. Također govore da je ovo, dodaju detalje da od Hazreti Hubej bin Adi tijelo da su oni tada također skinuli sa drveta. Hazreti Hubej je bio znači zarobljen u vrijeme incidenta Rađi i da su ga Kurejšije objesili na neko drvo i tu su ga i ubili. Ibn Sad ne spominje ove detalje ekspedicije Amara bin Umeje, ne spominje da je on to skidao tijelo od Hazreti Hubejba. Onda Ibn Hisa Sad također spominje da je druga grupa bila poslata da skine njegovo tijelo. Zorkani također spominje ovo. I Amar bin Umeja znači ekspedicija je drugačija bila, da su drugi ashabi otišli da skinu tijelo od ovoga ashaba. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb radijallahu anhu u vezi ovoga zabilježio u Sirat Hatam Nabin. Također nije on spomenuo Hazreti Hubejbovo tijelo da su oni u ovoj ekspediciji skidali. Detalj koji je Hazreti Mirza Ahmed Bashir Saheb spomenuo. Ebu Sufjan je bio poglavica Mekke i poslije gubitka na Ashab bitki naravno da je njegovo neprijateljstvo bilo još veće. Znači tu ekspedicija Ashab on je se osjećao da je bio znači gubitnik i da je sva ta sramota neka na njega pala. Imao je veliko nezadovoljstvo i neprijateljstvo prema muslimanima. I njegovo najveće neprijateljstvo je bilo prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I onda svi ovi ratovi kao bili su neuspješni i njegov plan je bio da direktno napadne na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je znao da zaštitnici ne hodaju uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da je ulicama Medine sam često hodao. 5 puta dnevno u džamiju bi išao i uvijek je bio znači slobodan. I onda koja je bila bolja prilika nego tako da ga iznenada napadnu i ubiju. I onda je Ebu Sufjan mladićima govorio da nema niko od vas koji bi otišao i ubio Muhameda sallallahu alejhi ve sellem koji hoda slobodno ulicama Medine. I onda nekoliko dana poslije jedan mladi beduin je došao i rekao da je on savršen, kao što smo spomenuli ranije. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb također spominje ovaj detalj i rekao je da on to može da uradi. I ovo isto spominje kao što smo spomenuli da on ima taj nož koji će biti skriven i da ga niko neće moći uhvatiti zbog toga što je on prebrz. I također govori kako mu je rekao da to sve radi u tajnosti. On je rekao da putuje po noći, a po danu da se krije. I posle 6 dana došao je u Medinu, pitao gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Otišao je direktno u džamiju gdje je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Benu Ašal. U to vrijeme mnogi ljudi su dolazili u Medinu i niko nije sumnjao u njega zbog islama. Čim ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ugledao, odmah je rekao da ovaj čovjek ima zlu namjeru. Kad je čuo ove riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, još brže se je prema njemu kretao, kako god Usejd bin Uzeir Ensarija je ga uhvatio, znači, i taj nož mu je ispao i kako je u strahu govorio moja smrt, moja smrt.
što je značilo da ga sačuvaju. Detalji su da nije samo povukao njegov ogrtač, već je se s njim znači borio i nož je taj ispao mu i onda je on tražio da ga sačuvaju i onda također poslanik ga je pitao zašto i kako je došao, on mu je rekao sačuva život, sve će mu ispričati, to se je desilo. I poslanik je to uradio i rekao je istinito mi reci, bit ćeš oprošten. Sve mu je on rekao šta je Ebu Sufjan planirao i također je rekao šta će mu kao nagradu Ebu Sufjan dati. Onda je ostao nekoliko dana znači u Medini i svojevoljno je postao musliman. I onda spominje kako Amar bin Umeja Zamri, Selma bin Aslam su bili poslati od poslanika u Meku. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je dozvolio da ubiju Ebu Sufjana ako to izađe prilika zbog toga znači njegovog otvorenog neprijateljstva. Da bi oni znači to neprijateljstvo zaustavili. Kako god, kada je Umeja i njegov prijatelj došli u Meku, bili su otkriveni i onda su oni znači pobjegli nazad u Medinu. Onda također on spominje kako su dvojica izviđača od Mekanlija bili i koji su istraživali detalje u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako god Allah dželešanu je dao da ih oni zarobe. Jedan je bio ubijen, drugi je znači kao zatvorenik doveden u Medinu. Ostatak ovih znači detalja govorit ću u budućnosti o njima ako Bog da. Uporno govorim svima da se mole za Pakistan. Njihovo stanje s vremena na vrijeme postane vrlo teško. Izgleda da je znači vlada u rukama ekstremista. Prije smo dobivali da naše monare i džamije su znači uništavane, ali juče zato što žele da naprave neku cestu i samo su trebali znači da sruše toalete koji su bili blizu uz džamiju, ali pod naredbom ovih ekstremista oni su srušili cijelu džamiju našu. Ovo je bila jedna stara džamija koja je bila napravljena prije razdvojenja Pakistana i Indije. Misli se da je bila izgrađena od Chaudhry Zafarullah Khan Sahib. I ovo je znači način na koji oni se ponašaju. Samo Allah dželešanuhu može znači da ovo zaustavi i da okreni njihove ove okrutnosti na njih. Onda Ahmedi muslimani, posebno ni u Pakistanu, trebaju da se mnogo mole. U vezi Palestine se govori da će biti ugovor mira, kako god nekad kažu da je znači sve dogovoreno, nekad ne, ali poslije znači dogovora razni događaji se dešavaju, ali neki ljudi se raduju, ali trebaju da znaju da ove sile deđalske ne može im se vjerovati. Oni kažu jednu stvar, rade i drugu. Onda nije potrebno da se tako optimistično ponašaju ljudi, već da se mole i da znači se trude da svoja prava istjeraju, da Allah dželešanuhu podari mudrost i razumijevanje muslimanima. Sada ću da spomenem neke preminule i klanjaću im dženazu u odsustvu. Prva, respected Sheikh Mubarak Ahmed Sahib, koji je iz Rabve, preminuo je 11. januara u 77. godini i na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Bio je Musi i rođeni Ahmedi. 1938. godine djed mu je prihvatio Ahmedijat iz Batalije Gurdaspar distrikta originalno. U Talimul Islamu je od 1966. radio otprilike 15 godina. 1973. godine
bio je poslije u nacionalnim školama profesor. 40 godina otprilike je znači služio džemat. U toku trećeg halife tražio je da dedikuje svoj život u službi islama i halifa je to prihvatio. I onda 1982. Četvrti halifa ga je postavio također da služi. Vakilul Mal je služio dugo godina i raznim znači džematskim odborima. Imao je znači dugo vremena službu u džematu. Njegov zet koji je također misionar kaže imao je veliku lojalnost i vezu sa hilafetom i uvijek nam je govorio da budemo povezani sa hilafetom i da misionari ne trebaju da se u finansijske neke stvari miješaju. Uvijek je klanjao sa velikom koncentracijom. Uvijek i u starim godinama je išao redovno u džamiju da klanja u džamatu. Uvijek je znači savjetovao tu veliku vezu sa hilafetom svima. Uvijek se molio da njegovo potomstvo znači bude uz hilafet. Kaže njegov zet da ja uvijek sve halife znači pišem, iako ja napravim neku grešku ja to napišem da bi znači popravio se. Hvala Allahu, on je na najbolji način ispunio svoj vakf. I ja također ovo znam, halifa kaže, zbog toga što je radio sa mnom u Sadr Anđumanu u Rabve i on je zaista bio uvijek ta osoba koja je dala prednost svojoj vjeri iznad ovo svjetskih stvari. Bio je vrlo jednostavna osoba i svoje vrijeme bi znači potrošio u svom uredu i uvijek bi radio i prekovremeno da završi znači džematske poslove. Jednom kada je bio bolestan, jedno od njegovih djece je rekao da se odmori i da traži znači odmor. On je rekao ja ću jedino da se odmaram kad umrem. Svi koji su radili u uredu su znači u džematskom uredu bili zadovoljni s njim i kažu da im je uvijek pomagao i svojstvenim nekim stvarima slično. Njegov zet kaže da je imao veliku žar da proučava i izučava pogotovo knjige obećanog Mesija alejhi selama i također je savjetovao svoju djecu da to radi. Imao veliko znanje džematskih stvari i on bi to uvijek znači ispunjavao i uvijek je znači služio i davao savjete. Inspektor također kaže da je s njim radio mnogo i da je uvijek znači bio toliko zadovoljan da s njim radi i uvijek bi im pomagao. Da Allah dželešanu mu podari svoju milost i oprost i iza sebe ostavlja suprugu, 6 kćeri i 1 sin. A druga dženaza je cijenjeni Muhammed Munira Dalibi Sahib iz Katara koji je u 76. godini preminuo i nalillahi wa inna ilaihi rađiun. 3 sina i 1 kćerku ostavlja iza sebe. Oni su svi u Kataru. Musallam Dalibi Sahib kaže da preko njega ja i moj brat smo prihvatili Ahmedijet. Bio je vrlo aktivan, vrlo inteligentan. Uvijek bi znači radio 1984. godine primio je Ahmedijet kada je upoznao Hazreti Halifatul Mesih IV. Rahimahullah i boravio u znači dugo vremena u Londonu. Tu je prevodio znači arapske programe. Napisao je 10 knjiga, 7 od njih su tema propagiranja Ahmedijata. Iako je znači se pridružio Ahmedijatu kasnije, on je dosta toga postigao. U Siriji je služio kao sekretar za tablik i
Talim i mnogi ljudi su kroz njegove znači napore prihvatili Ahmedijat. U Mošarabu znači gradu tu je Ahmedijat uspostavljen i tu su također jednom oponenti Ahmedijata zapalili mu auto zbog njegovih debata ili zbog govorenja o Ahmedijata. Također su neki 1989. bili u zatvoru pritvoreni u tom prijašnjem režimu zbog toga što su radili tablik. Onda poslije dešavanja ili situacije u Siriji preselio se u Katar sa svojom porodicom. Lokalni predsjednik Vasim Saheb iz Sirije piše da je zaista on napisao nekoliko tih knjiga koje su vrlo važne u biblioteci. Prelijepo na lahak način je napisao to, gdje mnogi ljudi kad su pročitali prihvatili su Ahmedijat. On je znači svoj cijeli život u službi Ahmedijata proveo i zaista je bio jedan sluga hilafeta. On je služio kao prevodioc na arapski u toku vremena halifetu Mesih IV. I znači sa engleskog na arapski je prevodio i mnogi Ahmedi znači u Siriji su, on je bio taj koji je pomogao da prihvate Ahmedijat. Putovao je mnoge znači zemlje. Onda također kada je otišao, preselio se zbog rata u Katar, imao je znači Facebook stranicu u kojoj je vrlo aktivan bio, postavljajući iz Kur'ana, iz hadisa, suneta i istinitosti obećanog Mesija alejhi salama. Preveo je mnoge knjige sa engleskog na arapski jezik iz džemata i zaista je potrošio sav svoj život u službi džemata. On je znači prošao kroz mnoge poteškoće u svoje vlastite porodice, pa i ljudi u Siriji, u Damaskasu, znači zbog toga što je Ahmedi. Druga osoba iz tog mjesta također kaže da je on znači mu govorio o Ahmedijatu i jedna knjiga u stvari koju je pročitao, koju mu je on dao, kaže i također poslije je čitao druge njegove knjige u vezi džinova, u vezi drugih stvari, kaže nazvao sam ga i onda smo mi prihvatili Ahmedijat kad nam je on saznao da su oni prihvatili Ahmedijat, bio je mnogo sretan. Imran Rahman Sahib iz Katara kaže da je on bio vrlo skromna osoba i bio je veliko znači ljubavi, imao je veliku ljubav prema hilafetu. Dalje kaže na MTA bi uvijek gledao halifine hudbe i druge programe i govorio bi o tome. Vrlo je davao mnogo finansijskih znači žrtvovanja. Nekoliko dana prije nego što je znači preminuo, nazvao je misionara i finansijskog sekretara i isplatio je za vakfe džedid šta je on bio naumio da da. U vezi nekih laži također su ga privodili, ali ga nisu pustili su ga. Nije bio u zatvoru, samo kao na ispitivanju. U stvari on govori u vezi 1988. godine u Siriji. Spominje ovo. Također neko je zapisao da je često bio pozvat na TV emisije u Siriji. I također to su bili kao jedni učenjaci.
गलत रिपोर्टों की वजह से वहाँ भी इनको सिक्योरिटी हुकाम ने तलब किया koji su i oni su imali debatu kao kako treba da se kazni oni koji se kao odmetnu od vjere i također su mu često znači prijetnje dolazile od mnogih i on je također imao tu Facebook stranicu gdje bi znači postavljao pisanja obećanog Mesija alejhi selama i tu su njegova Facebook stranica, znači pratili su je i Ahmedije, ne Ahmedi, muslimani, ljudi. On je uvijek ostao, znači, istrajan i pisao je mnogo cijelog života do zadnjeg svog daha. Njegovo, znači, najveća bila cilj da širi poruku, istinitu, znači poruku Allah dželešanuhu i poruku koju je misiju obećani Mesija alejhi selam. I uvijek je govorio u vezi Ahmedijata, istinitosti imama Mehdija i propagirao je vjeru da mu Allah dželešanu podari svoj oprost i milost i da njegova djeca nastave njegovim, znači, koracima. Treća je Abdul Bari Tarik Sahib koji je bio glavni u rabi za kompjutere Vakfe Jadid. Nedavno je preminuo inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Sadr Sahib Vakfe Jadid piše Ahmedijat je kroz njegovog pradjeda došao, znači njihovu čodri Muhammed Yari Sahib iz 1903. godine preko pisma je prihvatio znači Ahmedijat. Njegov, znači, djed je također rođeni kao Ahmedi. On je završio za kompjutere, znači, školu. Bolovao je, znači, od karcinome, izliječio se pa se opet razbolio, vratio mu se. On je pisao Hazreti Halifatu Mesih IV. Halifa mu je tada poslao neke recepte za homeopatske lijekove. U isto vrijeme također je tražio da ga prihvati da služi islam. Halifatu Mesih IV. Ga je prihvatio tad i od tad je u Tahrike Jadid uradio. Poslije je, znači, premješten na Vakfe Jadid i on je, znači, to sve bavio se da sve te dokumente na kompjuter prebaci. U Nigeriji također je imao da također nešto s kompjuterima radi. Doktor neki iz Kanu koji je govorio kao kad su željeli da oni svoje rekorde prebace na kompjutere, da bi to koštalo mnogo. On im je, znači, to pomogao da došao je mjesec dana i sve mu je, znači, vrlo jeftino uradio. Iza sebe ostavlja majku, suprugu, sina i petoro braće i sestara. Kada je dao život u službu, znači, džemata, poslije kada se je oporavio, znači, od bolesti, on je rekao zbog toga što se izliječio da će, dao je, znači, zakletvu da će služiti džemat i 21 godinu poslije, znači, kada je ozdravio, služio je džemat bez, znači, i danju i noću je služio džemat i zaista je postavio jedan veliki primjer onim koji služe u džematu kako trebaju da služe. I dok je krenuo na posao, imao srčani udar i preminuo je tako.
kažu da je bio vrlo lojalni sluga džemata i hilafeta. Ispunio je svoju dužnost na najbolji način. Neko mu je želio da plati nešto kada on software taj napravio, on je rekao njegova plata će doći od Allaha. I kao što sam spomenuo, on je zaista svu vjeru imao u to da služi džemat. I zakleo se da će služiti do zadnjeg svog daha i to je uradio. Da mu Allah podari njegovu milost i oprost. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر